U Defteru Hefte imamo zadovoljstvo ugostiti Sejda Efendiju Smajkića, mostarskog muftiju od 1980. godine do 2014. godine. Selam alejkum muftija. Alejkum selam. Hvala mnogo na gostovanju u Defteru Hefte. Ja moram kazati da smo mi imali lijepu saradnju u proteklih 20 godina. Da smo neke manifestacije zajedno organizirali i da ste vi bili dio projekta Kulture sjećanja koji smo nedavno radili. I evo, prisjećam se uoči 19. oktobra da je muftijstvo mostarsko organiziralo prvo obilježavanje godišnjice smrti predsjednika Alije Izetbegovića. To je bilo na 10. godišnjicu smrti i poslije su tu praksu preuzeli i drugi, ali prvi put je zahvaljujući vama u Mostaru obilježena godišnjica smrti predsjednika Izetbegovića, pa ću vas zamoliti nekoliko riječi u tom povodu. To je tačno. Inače, Mostar u promicanju ovih pozitivnih vrijednosti prednjači i drago mi je da je u tom smislu napravio taj potez zajedno s vama i da smo na dan, odnosno na godišnjicu Rahmetli Alije Izetbegovića, evo što je ujedno i godišnjica smrti Rahmetli Hivzi Hasanedića. Oni su preminuli isti dan što smo u Narodnom pozorištu organizirali tu manifestaciju. Ja, bilo je lijepo, zapravo mi smo u ime Kulturnog centra Grand Rapids tražili mjesto gdje bismo po prvi put obilježili godišnjicu smrti, zapravo tada 10. godišnjicu smrti Alije Izetbegovića, ali do tad nije se obilježavalo i evo vi ste otvorili prostor muftijstva. Isto tako moram se prisjetiti da ste bili domaćin, isto tako na moju inicijativu, obilježavanja 110. godišnjice početka borbe za vakufsku mearifsku autonomiju i misije muftije Džabića. Koliko Mostar je svih ovih godina bio svjestan činjenice da je pokret za vakufsku mearifsku autonomiju zapravo bio početak bošnjačkog političkog organiziranja? Pa Mostar je, nažalost, u ovom predratnom periodu bio se oglušio ta znamenja i o tradiciju i znamenite alime, učenjake koji su obilježili našu prošlost. Bio se u nekom smislu vratio u neki zaborav. Međutim, moramo reći da je agresija na našu državu, Republiku Bosnu i Hercegovinu, i sa jedne i sa druge strane ponovo stavila u pogon tu intelektualnu misao Bošnjaka, Mostara i Hercegovine i da su oni, zahvaljujući svojoj osviještenosti i naravno i oživljavajući tu memoriju na Alifehmi Džabića i taj pokret i intelektualne veličine koje je dao Mostar, vratili se sebi i da su naravno odigrali istorijsku ulogu u očuvanju ovog prostora, teritorija u sastavu Republike Bosne i Hercegovine. Ja, dok vi govorite, pokušavam se sjetiti još nekih momenata zajedničke saradnje. Moram kazati da je u Mostaru, opet zahvaljujući vama, po prvi put promovirana knjiga Rejsofobija, koja je zapravo bila prvo istraživanje fenomena islamofobije u Bosni i Hercegovini. Knjiga koju sam ja uradio 2010. godine, da smo zajedno radili isto tako obilježavanje Dana Kuca, da smo radili jedan seminar za imame, ako se sjećate, kada sam ja držao predavanje na univerzitetu, tako da je bilo mnogo toga. Posebno cijenim vašu ulogu u projektu Kultura sjećanja, kada ste nam za televiziju Sarajevo predstavili sve ono što je porušeno od strane velikohrvatskog agresora i ono što je obnovljeno. Dakle, mnogo toga je bilo u proteklih 20 i više godina naše saradnje. Ono
zbog čega danas razgovaramo, šta je povod našeg današnjeg muhabeta, jeste sjećanje i pravovremeno sjećanje na velikana naše bošnjačke kulture, Hifziju Hasan Dedića, koji je na bolji svijet preselio isti dan, iste godine Kadi Alija Izetbegović, 19. oktobra 2003. godine, i možda je zbog toga to nekako malo ostalo u sjeni. Ali evo, mi hoćemo sad, pošto je pred nama 19. oktobar, da se prisjetimo ovog velikana, Hifzije Hasan Dedića. Vi ste ga poznali, ja sam imao priliku i upoznati ga 2001. godine kada sam dolazio u Mostar, ali evo, vi ste blisko sarađivali sa rahmetli Hifzijom. To je tačno. To je i vrijedi, mislim, ova inicijativa ili zahvat jedan intelektualni i kulturni koji nas vraća zapravo naše sjećanje na rahmetli Hifziju, koji je zadužio ovaj grad, zadužio regiju Hercegovine i zadužio ukupno Bosnu i Hercegovinu svojim naučnim radom. Naime, ovaj grad je imao, uvijek je imao zaslužni učenih ljudi i ti intelektualnih veličina koji su krasili ovaj ambijent i kulturni život i život u cjelini. I jedan od tih je velikana svakako i Hifzija Hasan Dedić. O Hifziji Hasan Dediću je teško to sve sintetizovati i kazati u nekoliko rečenica. Ja sam neke stvari ovdje i pribilježio da jednostavno i ne zanemarimo, ali u svakom slučaju to je bila gromada od čovjeka, jedna institucija enciklopedijskog znanja, koji je iz budžaka, iz tavana, iz memljivih prostora, podruma, iz ovih napuštenih mezaristana naših i tako dalje, snimao, očitavao i lansirao u čitalačku i kulturnu publiku grada Mostara i ukupno, to nešto što ne smije biti zaboravno. Hajde možda ovako da kažem ono što je profesor Muhsin Rizvić za našu književnost, jer Muhsin Rizvić je sintetizirao, sistematizirao znanje o bošnjačkoj književnosti. Tu je Hifzija Hasan Dedić za pitanje vakufa, posebno vakufa u Hercegovini. Ono što je bilo rasuto i nije dovedeno u jedan sistem, zapravo on je istražio, doveo u sistem i ostavio za sva vremena. Koliko vam je to koristilo? Ja sam imao neke podatke o tome što je zapisao Hifzija Hasan Dedić prilikom obnove porušenih džamija. Pa to je tačno što ste naveli, evo ja se sjećam isto tako rahmetli Fazli Ali Kalfića. Fazli Aliko koji je kazao o rahmetli Hifziji, usporedio ga je, zapravo stavio ga na drugo mjesto iza Krševljakovića, Hamdija Krševljakovića u obnovi naše memorije, kulturne baštine. Dok je recimo, sjećam se doktora Amira Ljubovića, isto slično jednoj konstataciji koju ste vi izrekli, rekao da se on ubraja u plejadu ljudi poput akademika Nedima Filipovića, Dobrače, Trake, profesora Trake i drugih ovih imena, Muhameda Mujića, Mostarca, orijentaliste, i da ne zaboravim, odnosno vjerovatno ću zaboraviti neke koji je udario temelje orijentalistike u Bosni i Hercegovini. Da, ono što je također značajan Mostarac Ibrahim Kajan zapisao, da su vakufi, da su nišani svjedočanstva o nama. Da. Da je to ono po čemu se mi
prepoznajemo u budućnosti. Ja. I evo, kad bismo sad zamislili da nemamo djelo Hifzije Hasandedića, to bi bilo nemanje kompasa. To bi bio poraz. I na ovo prethodno pitanje nisam izrekao rečenicu jednu, dvije. To što je on zapisao i tako detaljno, mislim, do najsitnije detalje opisao, grandiozno. Džamije, kulturno-istorijsko nasljeđe, hamame, šadrvane, medrese, mektebe i tako dalje, ćuprije. I svaku oblast našega života, to se može iz opisa detaljnog, naučnog, mislim na bazi naučne građe rekonstruisati u potpunosti kako je bilo. Znači mi možemo sada, ako recimo on piše o nekoj džamiji u Planoj kod Bileće ili u Trebinju ili u Gacku ili o zapaljenim, porušenim džamijama ovdje, tačno po opisu, po dimenzijama, po tlocrtima, što je zapisao, tačno napraviti tu džamiju kakva je bila. Ja sam čitao, zapravo, rahmetli Hifzija Hasandedić je zabilježio 40 većih vakufa i oko 100 manjih u Mostaru, a recimo konkretno džamija u Podhumu, Derviš Paše, je obnavljana na osnovu njegovih zapisa. To je tačno. Ova džamija u Podhumu preko puta ove crkve Derviš Paše Bajazidagića, koja je bila potpuno devastirana i tako dalje, je u pravom smislu, a možemo kazati, evo imamo još džamiju na Atik džamiju koju su 49. Srušili ove nove vlasti i tako, koja je skoro obnovljena. Imamo još nekoliko džamija u Brankovcu, Hadžibalije. Na osnovu opisa detaljnog, preciznog i tako dalje možemo autentičnu zgradu napraviti zahvaljujući Hifziji Hasandediću i vratiti, znači da mi nismo robovi prošlosti, nego jednostavno gledamo i u budućnost, a zahvaljujući materijalima Hifzije Hasandedića. Ovo je sjajna bila prilika da se uoči 19. oktobra prisjetimo i predsjednika Alije Izetbegovića. Svakako. A rekli smo da zahvaljujući vama u Mostaru je priređeno prvo obilježavanje godišnjice smrti, a evo da se prisjetimo i uvaženog Hifzije Hasandedića, haznadara mostarskog i hercegovačkog sjećanja. Vama, muftija, hvala mnogo na gostovanju. Bila lijepa prilika da se prisjetimo naše saradnje u proteklih 20 godina, nečega što i u mome sjećanju, vjerujem i u vašem, je dragocjeno. Hvala i vama. Ja cijenim tu prilježnost, inicijativu da to što se radilo, da ako Bog naišala treba nastaviti. Mislim da to prijateljstvo ne smije da bude na tako klimavim nogama, da zbog neke ljutnje eventualno i nešto da dolazi do prekida odnosa među ljudima, nego naprotiv moram imati snage i hrabrosti da... Vjerujem da postoje stvari koje su iznad ovog vremena, iznad nas. Kada smo obilježavali, to je bilo 2009. godine, opet zahvaljujući vama, kada smo obilježavali 110. godišnjicu Džabićevog pokreta, nikad prije na taj način nije obilježeno. Zapravo događaj koji svjedoči o početku stasavanja Bošnjaka u politički narod i početku bošnjačkog političkog organiziranja. Nažalost, evo, prolaze godine, a nema takvih inicijativa kakve smo tih godina, zahvaljujući vama, realizirali u Mostaru. Rekao bih na opću dobrobit. Dakle, postoje stvari koje su iznad, koje su nacionalne i vi ste tu uistinu bili i ostali primjer drugima. Meni je zadovoljstvo što sam mogao sarađivati s vama tih godina. Hvala vam. Hvala vam, muftija.